Nacionalna služba za zapošljavanje je 5. aprila raspisala 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima u mere aktivne politike zapošljavanja biti uključeno više od 23.000 lica. Za ove namene planirano je izdvajanje 7,75 milijardi dinara. Dodatna sredstva za finansiranje mera aktivne politike zapošljavanja biće obezbeđena i od strane lokalnih samouprava kako kroz zajedničko finansiranje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, tako i kroz samostalno finansiranje uz tehničku podršku Nacionalne službe za zapošljavanje. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama nezaposlenih građana koje spadaju mladi u domskom smeštaju, hraniteljskim porodicama i starateljskim porodicama, lica bez završenog srednjeg obrazovanja i lica koje su završila funkcionalno osnovno obrazovanje, odraslih stariji od 50 godina Romi i Romkinje, osobe sa invaliditetom, korisnici novčane socijalne pomoći, lica koja se nalazi na evidenciji nezaposlenih duže od 12 meseci i žrtve porodičnog nasilja. Većina javnih poziva biće otvorena do 29. novembra 2024. godine, dok je rok za podnošenje zahteva za pojedine mere namenjene osoba sa invaliditetom 31. decembar ove godine. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje biće otvoren do 15. maja, dok je javni poziv za učešće u finansiranju mere obuka za potrebe poslodavaca za nezaposlenog na raspolaganju do 31. oktobra ove godine. Zahtevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu rada lica ili sedištu poslodavca neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Sve informacije u vezi raspisanih javnih poziva biće dostupne na internet stranici www.nsz.gov.rs putem zvaničnih stranica na društvenim mrežama, kao i svim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje.